Naftna kompanija Lukoil Beopetrol AD i Paraolimpijski komitet Srbije potpisali su donatorski ugovor čime je Lukoil pomogao odlazak reprezentativaca Srbije u stonom tenisu na svetsko prvenstvo u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom koje će se održati u Gvangdžou u Južnoj Koreji od 25. oktobra do 3. novembra 2010. godine. Ugovor o donaciji potpisali su zamenik generalnog direktora za komercijalna pitanja Lukoil Beopetrol AD, gospodin Oleg Anatoljević Šarov i generalni sekretar Paraolimpijskog komiteta Srbije, gospodin Bojan Jaćimović, u prisustvu svih članova naše reprezentacije, aktualnih osvajača medalja na svetskim i evropskim prvenstvima i paraolimpijskim igrama. Lukoil već godinama pomaže razvoj sporta u Srbiji, sa jedne strane kroz sponzorske ugovore sa Vaterpolo i Rukometnim savezom Srbije, kao i kroz mnogobrojne donacije manjim sportskim društvima i ustanovama, gde posebno treba izdvojiti skorašnju donaciju Zavodu za vaspitanje dece i omladine u Beogradu u vidu sportskih rekvizita i opreme za opremanje sportske sale koja je izgorela u požaru pre 2 godine.